U Staropazovačkoj opštini juče je počelo davanje treće doze vakcine protiv virusa COVID-19, koju mogu primiti svi građani nakon 180 dana od revakcine. Kada govorimo o primanju dopunske, odnosno booster doze, prednost imaju ljudi sa narušenim imunitetom, stariji od 70 godina, zaposleni u zdravstvenim ustanovama i ustanovama socijalne zaštite. Mi smo već krenuli da dajemo tu treću dozu. Jutros je bilo ljudi koji su primili vakcinu, uglavnom žele da naprave neku kombinaciju, recimo pacijenti koji su primili kinesku vakcinu sada žele da prime rusku ili Pfizer, da bi napravili kombinaciju sa ciljem da se postigne veći imuni odgovor. Detaljne informacije o primanju treće doze posle 6 mjeseci od primanja druge, vakcinisanima će stizati SMS ili e-mail porukama. Ne treba im nikakav datum, termin, zakazivanje i slično. Dobit će znači samo tu SMS poruku sa informacijom kada ističe tih 6 mjeseci i kada mogu da se jave da prime željenu dozu. Na vakcinalnom punktu u Staroj Pazovi zatekli smo veliko interesovanje za treću dozu, a izvesno je da naši sugrađani planiraju primanje iste kada za to budu stekli uslove. Da li biste primili treću dozu vakcine? Pa kako ne bi, pa tražim to. Sad idete tamo? Da. Da, vakcinisana sam i primit ću treću normalno. Vakcinisan sa oba dvije doze i primio bi treću dozu, zašto da ne? Virus mutira, vraćamo se aktivnostima na koje smo prethodno navikli, a sve to kada većina nije vakcinisana dodatno remeti situaciju te rastu epidemijski brojevi, a veliki broj hospitalizovanih čine upravo nevakcinisani. Na teritoriji opštine Stara Pazova do sada je vakcinu i revakcinu protiv virusa primilo ukupno 39.640 građana.